Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Inna alhamdulillahi ta'ala nahmaduhu nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa huwal khasirun أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo došli do 36. ajeta u uzvišeni Allah kaže فَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَ مِمَّا كَانَ فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. Ali i šeitan navede na grijeh i zbog njega ih izvede iz onoga u čemu su bili. Siđite, rekao smo mi, jedni drugima ćete neprijatelji biti do određenog vremena na zemlji je vaše boravište i neko vrijeme uživanja. Okulne bitu i mi rekao smo siđite. Ovo ukazuje da su Adem da je Adem bio u džennetu i njegova supruga Havva da su bili u džennetu vječnosti, jer se silazi sa višeg na niže. I ne može biti glagol u arapskom jeziku habata osim sa višeg na niže. Pa ako su bili na zemlji, onda nisu imali potrebe da silaze nigdje. Pa je to, znači, još jedan od dokaza da je naš praotac Adem boravio u džennetu vječnosti. فَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا. Ali i šeitan navede na grijeh. إِنَّمَ اسْتَزَلَّهُمُ الشَّيْطَانُ بِبَعْدِ مَا كَسَبُوا. Uistinu je šeitan naveo da posrnu zbog onoga što su prije počinili. فَوَسْوَسَ لَهُمَ الشَّيْطَانُ. Šeitan im je vesvese unosio. Njima dvoma. Pa ih je naveo da posrnu, da učinu grešku, da učine grešku. زَلَّةُ عَالِمٍ je pogreška učenjaka u njegovom ijtihadu. A ovdje se kaže فَأَزَلَّهُمَ الشَّيْطَانُ عَنْهَا. Pa je šeitan učinio da posrnu nisu, znači njihov postupak nije bio dobar i nije bio razborit. Po jednom drugom kirajetu ovo se uči فَأَزَلَهُمَ الشَّيْطَانُ. Pa je šeitan premjestio s mjesta na mjesto. فَأَزَلَهُمَ فَأَزَلَهُمَ. Značenje je ovdje, smisao je jedan. Ali šeitan nema mogućnosti da premjesti nekoga sa mjesta na mjesto. Ali budući da je on bio razlogom tog njihovog postupka, on ih je, znači, nagovarao na tako nešto, pripisano mu je da je on to učinio. Jer čovjek ne mora nešto direktno učiniti sobom, ali je to uzrokovo, pa kažemo, halifa ga je ubio. Halifa nikoga ne dolazi ubio. Nego je naredio nekome da ga ubije, je li tako? Ili kažemo, ubio ga je, ne znam, ubila ga vlast. Jer su oni naredili, znači, to ubijstvo. I slično to. Pa kad se kaže, halifa je bičeo imama Ahmeda. Nije halifa sobom ustao da bičuje nikoga. Nego, znači, naredio je da tako nekom. Pa je ovdje šeitanu, znači, pripisano to zbog toga što je on bio razlogom, znači, tog postupka. فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَ فِيهِ. Pa ih je izveo iz onoga u čemu su bili. Ova riječ فَأَخْرَجَهُمَا je bitna ovdje.
Jer ona ukazuje da je Adem alejhiselam izveden iz dženneta. Jer kada se kaže da je zalehoma šeitan, pa je šeitan premjestio, bio je razlog njegovog premještanja, pomjeranja, znači u džennetu na jednom mjestu bili pomjereni šta? Na drugom mjestu. Može se razumjeti. Upali su grešku, posrnuli, ali sve to nije dokaz da su zbog toga šta? Izvedeni, ne može se na osnovu te riječi zaključiti, nego dolazi i druga riječ koja kaže ve ahređehoma, pa je njih dvoje izveo iz onoga u čemu su bile. To je već drugačije. To je znači značenje promijenjeno i dobio se znači smisao, a željeni je li smisao. Pa su izvedeni, znači, na, pušteni na zemlju, jer su od zemlje stvoreni i ponovo su vraćeni tamo gdje su i stvoreni, odnosno odakle su stvoreni, iz čega su stvoreni. Šeitan svakako nije htio. Šeitan nije htio da Adema izvede iz dženneta. To nije bio njegov osnovni cilj. Njegov osnovni cilj je bio da Adem izgubi deređu i stepen koji ima kod svoga gospodara. Znači, imao je stepen, šeitan je imao stepen, pa ga je izgubio. Pa je to isto želio kome? Adem. Međutim, uzvišeni Allah je htio nešto drugo. Pa je izveo Adema iz dženneta, iako je bio u blizini gospodara svoga u džennetu, pa je spušten na zemlju da bude namjesnik. Pa opet nije i jazer billahi ta'ala proklet, niti ponižen, nego opet postao namjesnik na zemlju. I da bude otac čovječanstva i svi ljudi koji dolaze nakon. Pa nije šetan postigao svoj cilj, osim da kažemo djelomično to što je naveo, naveo Adem ali sam na grije. Thumme čtebahu rabbuhu fetabe alaihi wa heda. Potom ga je njegov gospodar odabrao i oprostio i na pravi ga put uputio. Pa je stoga šetan izgubio, je li tako? I nije postigao željeni cilj, jer je Adem a.s. nakon toga upućen i oprošteno mu je i on je kod Allaha posebno odabran. Islamski učenjaci se razilaze kako je to šeitan zaveo Adema, na koji način? Kako je zaveo Adema i kako je zaveo Havu? Ibn Mes'ud, Ibn Abbas i drugi kažu da je to bilo direktno. Da je on bio tu i da je direktno im govorio, došaptavao. I to potvrđuje ajet u kojem uzvišeni Allah kaže وَقَاسَمَهُمَا إِنِّي لَكُمَا لَمِنَ النَّاصِحِينَ. I on se njima zaklinjao, kaže ja sam vama savjetodavac. Ja vam iskren savjet dajem. Iz polješnjeg značenja toga ajeta se razumije da je to bilo da tako u blizini. Savjet se znači daje u tom slučaju da tako u blizini, pa bi to bilo direktno. Neki učenjaci kažu, kako spominje Abdurrezak, da je šeitan ušao u džennet, da bi, jer šeitan je prije toga šta? Protjeran je džennet, da nije htio da šta? Da učini seždu, nije htio da se pokori, pa je protjeran. Proklet je protjeran. Dobro, kako je sad on ušao, ako je to direktno bilo, kako on ušao u džennet? Kažu, šeitan je ušao u džennet posredstvom zmije. Zmija je bila kao deva. Imala noge, tako. I on je zamolio više životinja koje su ulazile, izlazile iz dženneta da uđe sa njima, pa ga nisu prihvatili. Pa je zmija prihvatila da uđe, ušao je u usta i ušao u džennet. I kada je ušao u džennet, onda je Ademu tako odnosio vesvese, pa nije uspio, pa je otišao do tog drveta, pa ubrao nešto s tog drveta i donio ga Havu. Kaže, pojedi. I ona pojela. Potom je došao, ona je došao kod Adema, kaže, ja sam pojela, ništa mi nije bio. Pojedi ti. Pa je on pojeo, pa mu se ukazalo stidno mjesto. Pa je ušao
u deblo tog drveta, u stavu, sakrio se. Pa je uzvišeni Allah došao i rekao, gdje si Ademe? Kaže, tu sam gospodar. Kaže, šta je bilo, što se sakrio? Kaže, stid me, stidim se tebe, gospodar. Stidim se tebe i onoga što sam, jeli, onoga što sam učinio. Pa mu je rekao gospodar, kaže, idi, silazi na zemlju, od nje si stvoren, a tada je zmija prokleta, pa su njene noge uvučene u njen stomak. I izgleda kako danas, jeli, kao što danas izgleda, i rečeno je, vi ste jedni drugima neprijatelji, a na sudnjem danu misli se zmija jade, pa je kaže zbog toga poslanik osam na redi ubistvo zmija. Ova priča od Benu Israila potom. I ova priča je batil. Ova priča je batil. I ovo je odnos Benu Israila prema njihovom gospodaru. Tako se on ophode prema svome gospodaru. Dolazi gospodar i pita, gdje si Ademe? Ne zna gospodar gdje je Adem, dok se Adem ne javi. Pa Adem kaže da je u deblu, se sakrio. I gospodar ne zna uzvišeni da šeitan ulazi posredstvom zmije u džennet. Nego se šeitan sakrije i to prođe nekako. Jeli? To je suprotno našem vjerovanju, našem gospodaru, tabarakatala. Ne može ni list u gori pasti, a da on ne zna. Niti ima nešto suho, niti svježe sirovo u utrobi zemlje, a da to uzvišeni Allah ne zna. Pa je ova priča definitivno neistina i batil, koji se ne može znači prihvatiti na ovakav, na ovakav način. Naravno, šeitan, braću, ima pri svakom čovjeku, on ima njegovu slabost. Koristi njegovu slabost. To koriste i ljudi, danas jedni među drugima, ali šeitan je posebno vješt u tome. Onome koje je siromašan, on prilazi sa strane imetka. Ako uradiš tako i tako, to i to, zaradiš velike pare. Je li to haram ili nije haram? Nije bilo. Čovjek koji je bolestan za ženama, prilazi mu s te strane. I tako svakome prilazi. I on to najbolje zna i umije. Iz toga čovjek ne bi za sebe smio biti siguran nikada da je on jak i da on sebe ispitiva, da on sebe iskušava, da on sebe oprobava. Kakav je on? Man se tako. Jer su bili puno veći abidi, pa su pali na iskušenjima, jer šeitan ima radno iskustvo koje nema, čovjek radi 45 godina nešto i kaže se, ekspert je za to i to. Kakav je šeitan ekspert od početka dunjalka danas? Koliko je ljudi u kufur? Većinu ljudi uvijek u kufur odvede. Kakav je on ekspert za odvođenje sa pravog puta? Nema opasnijeg eksperta od njega i većeg. Doduše, među Benu Ademom ima onih koji mu liče. Ali da čovjek dođe i da sebe ispitiva, svoj sabor i svoj iman, na takav način, to bi definitivno bilo pogrešno. Pogledajte čovjeka. Uzvišeni Allah, Allah kaže Ademu u džennetu. Imaš Ademe sve, sav džennet je tvoj. Osim ovoga da vidi. Jedi odakle hoćeš i kako hoćeš, kako požeš. Ali ovo ne diraj. Između toliki blagodati. Zamisli, ti imaš, ne znam, nešto, ne možemo porediti, naravno, ne bude poređenje nikako sa džennetom. Nemoguće je porediti dunjaluk i džennet. I uzvišenog stvoritelja spominjemo, kažemo, ne poredimo ni sa čim, to bi izgledalo ovako i ovako. U našim očima. Imaš, ne znam, ispred sebe hiljade, stotine hiljada vozila, nema čega nema. I kaže, ti nemoj dirati ovo, a sve drugo koristi. I šeitan ga navede na što, ono što je. Pa je šeitan u tom pogledu, znači jako iskusan i zna dobro ovaj, jel, šta će raditi. Pa je prišao u tom drvu, koje smo kazali da je drvo bilo? Rožđe, pšenica, kogu, kravi ubrez, one zrna, jel tako? To je bilo priče Benu Israila. Ne znamo o tome šta je bilo, pouzdano ništa nemamo i o tome ne treba pričati, ne treba raspravljati, o tome je plaho. Iako su neki učenjaci, pisali o tome. Knjige koje se zove Mubhamatul Kur'an, nepoznanice u Kur'anu, su pisane knjige. O tome je pisao imame Suheili, napisao je knjigu. I napisao Ibn Džema'a. I druga skupina učenjaka su pisali o tome. Ali su pređene granice. Uzvišeni Allah što nam je prešutao, to ne trebate. Ovo drvo ne trebate znati koje je. Nemate nikakve koriste u tome da znate.
da je bilo za vas koristi ovdje da znate to, uzvišeni Allah to vam spomenuo. Jer je njegove riječi su najpotpunije i njegova vjera je potpuna i nije nas ostavio poslanik sa osam nego na jasnom putu njegova noć kao njegov dan. Znači, nema nikakve nejasnoća. I ono što ti je prešutano, i od kakvog je drveta bila lađa Nuha alaih selam, i štap Musa alaih selam, i kako se zvao pas koji je bio u pećini koje vrste, kakve potrebe nemaš da to znaš. I da to se samo može ukazati da je bilo tu bespotrebni rasprava i priča koje ne koriste. A u protivnom, ono što je uzvišen Allah prešutao, nemamo potrebe, znači, za tim, i naravno što nemamo mogućnosti da dođemo do toga. Ko danas može pouzdano potvrditi od kakvog je štapa, od kakvog je drvet bio štap u savjesu? I na osnovu čega, na šta da se pozovemo da to potvrdimo? Neki učenjaci kažu, ne, nije šeitan ušao zmiju, niti je ušao džennet, nego je on to iz daleka radio. Izvan džerneta on je ubacivao šubhe, jer šeitan kola ljudskim tijelom kao što kola krv. Da li je to stvarno tako da šeitan kola, ili je to simbolika za njegove vesvese koje govori, to su dva mišljenja kod islamskih učenjaka. Ispravnije mišljenje da je to da šeitan zaista shodno spoljašnjeg značenja hadisa ne može kolati čovjekovim tijelom. Jer tako je hadis rekao. Međutim, postoji ta druga mogućnost, je li tako, da to bude da to bude time naznaka, je li, koliko je snažan u svojim besvesama i da čovjeku došaptava i da kažu, ali ja ne osjetim, kaže da šeitan mi hoda po tijelu. Kako može hoditi, ja ne osjetim? Dobro, osjetiš li krv kad ti hoda po tijelu? Ne osjetiš. Osjetiš li kako ti bubreg radi? Ne osjetiš. Kako mozak radi? Ne osjeti čovjek. Ne mora znaš da mora čovjek sve osjeti. Funkcioniše u njemu nešto što je najsloženije, što čovjek nikada neće napraviti da živi, kad bi mogao čovjek živjeti do vijeka, nikad to ne bi mogao napraviti ono što uzvišeni Allah stvorio. A čovjek ništa ne zna šta radi. I ne radi tvojom, odredi tvojom voljom. Zaustaviti rad srca, ne, sad će stati i ja mu zabranjujem da radi. Ne može. Pa kazati da šeitan hoda, da kola ljuskim se tijelom, nije znači nimalo daleko, mislim u stvarnosti. Biće ome još govora u suri Al-Araf, inša Allahu ta'ala. Neki kažu da je mudrost od izvođenja Adema iz dženneta, da je mudrost u tome da bi se na zemlji počeo život. Na zemlji počeo život, da bi ljudi na zemlji se razmnožavali, što nije nimalo znači daleko. Mislim odjeli od ispravnog mišljenja. Spominje se da je zmija bila sluga Adema u džennetu, pa ga je pronevjerila, da je dozvola da Iblis uđe posredstvom nje, znači u džennet, pa je zbog toga izazvano veliko neprijateljstvo između čovjeka i zmije i naređeno čovjeku da ubije zmiju, taman se nalazio i u ihramima, taman bio u obredima. I došao od Isu i Mesuda da je poslanik, sam sam rekao, ubijajte zmije sve, ako se boji njihove osvete, ne pripada nam. Jer često imam tako, ko ubije zmiju, ona će mu se osvetiti, ona će ovo. To zna, ovaj hadis ima više različitih lanaca, prenosilaca može se prihvatiti kao valid. To je kod Ebu Davuda došlo. I imamo kod Tabarani od Ibn Omara da je poslanik sa osvijem rekao, kaže, mi njima nismo primili, sklopili kako smo im dat objavili. I došlo je u drugom hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se ubiju zmije taman iako čovjek bio u namazu. Zmija i škorpija da se ubiju taman iako čovjek bio u namazu. I došlo kod Buharija kod Muslima od Ibn Omara radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da se ubije zmija koja je kusore pa kratka otrovnica i koja ima dvije bijele crte na leđima. Posebno, znači, došla je naznaka da se ubiju jer se kaže, one može oslijepiti onaj ko pogleda u njih i žena može odmah plod pobaciti. To je takve zmije. Dok pogledaš u nju, u njene oči ti završio svoje. Nikad više vidjeti nećeš.
I dok žena je pogleda, eto, prije vremena poroda, pobačaj. I došlo u hadisu, Sarabit Nebhan, Erganewir, radi Allah, ono da je poslanik, sam sam rekao, kaže, ubijajte zmije, male i velike, crne i bijele, a onaj koji ih ubije, bit će mu iskupina od vatre, a ako ona njega ubije, on će biti šehid. Tako je došlo u hadisu, koga bilježi imam Tabarani i koga bilježi imam El-Hakim, Tirmizi, u svome dijelu Nevadiru Rasul. I ovaj hadis je ništavan, neispravan. Ima potpuno slab lanac prenosilaca. Neki učenjaci kažu biće, imaće tako nagradu zato što ona pomogla Iblisa protiv Adema. Nema potrebe za tim tefsirom. Kada je hadis batil? Hadis batil, nema potrebe za kakvim tefsirom. Kaže Ebu Ubejd ibn Abdillah ibn Mas'ud, da je ibn Mas'ud rekao, bili smo sa poslanikom, sa osam na Mini, ako je došlo kod imama Ahmeda u Husni. Bili smo, kaže, na Mini, pa se pojavila zmija, pa je rekao poslanik, sa osam, kaže, ubijte. Kaže, pa je pobjegla u rupu. Pa je poslanik, sa osam, rekao, kaže, dajte mi suho palminu granje, kaže da to zapalimo, da sapalimo to granje, tako da je ona izgonjena. A u drugom se hadisu navodi kod imama Muslima u Sahihu, od Ibn Mesuda, kaže, bili smo sa poslanikom, smo se u jednoj pećini, kada mi je objavljena sura, wal mursalati urfa. I tako mi oni koji jedan za drugim, koji se šalju jedan za drugim. Ili su meleki, ili su vjetrovi, ovisno tumačeni među islamskim učenjacima, i razilažuju na šta se odnosi ajet. Kaže, pa smo uzimali tu suru sa njegovog jezika. Uzimali smo tu suru sa njegovog jezika. Znači, direktno je učinio. Pa se pojavila zmija. Pa je rekao poslanik, sa ubijte. Kaže, pa smo krenuli. Kaže, pa je pobjegla u rupu. Kaže, ona se sačuvala vašeg zla, kao što ste vi sačuvali njenom zla. A nije poslanik, sa osam naredio da se ona spavi, da se zapali. Kažu neki učenjaci, postoji mogućnost da nije imao tu vatre, da je šta, da je zapali. Prvo, ovaj rivajet je kod Muslima u Sahihu. A prethodni rivajet je kod imama Ahmeda u Muslimu. I prethodni rivajet prenosi Ebu Ubejde ibn Abdillah od svoga oca, to je od Ibn Mesuda. A Ebu Ubejde nije čuo hadise od svoga hadisih stručnjaka, taj lanas preostalca prekinut. Znači, Ebu Ubejde nije čuo svoga babe hadisa od Abdullah ibn Mesuda. Nije slušao hadisa. Tako da, taj lanas prekinut, pa je hadis daif, a ovaj drugi hadis je ispravan. I taj način, znači, paljenja života na takav način, tu je došla zabrana u hadisima. Tako znači da, a ne bi se moglo ovo primijeniti i prihvatiti. Pa je ova naredba da se ubijaju zmije, ona je iz razloga što zmija šteti čovjek, što priroda čovjeka boji se zmije. Malo je onih koji vole zmije i koji uživaju u zmijama, može leći. Pored psa mogu leći, spavaju pored psa. Ništa. Život i noć mu je sa psom. Ni u auto ne može, ni do trgovine, ne može da novine kupi bez psa. Ali zmija, jednostavno ljudi, priroda čovjeka beže u zmije. Pa kažu sve što je zjeti čovjeka, ovaj, da bude, znači što ako znamo da može oslijepiti čovjek zbog nje ili žena pobaciti prodi, slično tako. Došlo je do me Hadisu, da je poslanik, sam sam rekao, koga mi još imam Kudaj u svom usta, da je rekao, kaže, Allah voli hrabrost u svemu, pa čak kada je u pitanju i ubistvo zmije. Ovako je došlo u rivajetu kod imama Kulaja, ali u njegovom lancu prenosilaca ima Omer ibn Hafsela, Labdi, koji je bio nepouzdan kod hadijskih stručnjaka i ovaj hadis je ocijenio slabim. Imam el-Iraqi u svome dijelu el-Mubni. Imam el-Iraqi ima dijelo, to nije Mubni od Ibn Kudame, ono je fiksko dijelo. Ima el-Mubni el-Hamil Esfar, to je u stvari valorizacija dijela
Ihya ul-Umiddin od imama Al-Gazali. I to vam piše tamo na štampi imama Al-Gazali da je ocjena od koga? Od Irakija. A ja koliko znam da ti ocjena nema unutra. Imaju ocjene u Ihya ul dole ispod, kakve su hadise. Za neke. Ja sam gledao tamo, tražio sam nešto, nisam mogao to naći. Možda nisam dovoljno ispitivao, ali to je znači jedno divo djelo od imama Irakija koji je znači ocijenio, analizirao hadise Ihya ul-Umiddin, jer djelo Ihya pored toga što ima velike koristi definitivno i pohvalili su mnogi islamski učenjaci to djelo kao djelo, ali su s druge strane isto tako upozorili velikim upozorenjima na hadise koji se nalaze u tom djelu, nećete naći nigdje drugo nego kod imama Gazali rahimehullahu ta'ala i na neke druge propuste koji su se znači desili tom velikom imamu rahimehullahu ta'ala. Pa je, naravno, kada govorimo o ovome propisu, moramo dobro paziti šta pričam. Tako. Jer danas da pričaš da ubije neko zmiju, da ubije psa, to je jako opasno. To je narušavanje javnog reda i mira. I to se može se priheftati, prikalamiti, tovar nekakvi zakona. Tamo po tačkama, ili tako 122, tako 300. Zašto se nešto prikala mi? Pa pas kada te ujeda, a ti imaš unuci nešto, nekakav metalni predmet, bolje ti je pustiti da on uradi ono što je naumio i da ti se onda itna je svakako blizu, ili će, to ti je puno bezbolnije nego da ga dohvatiš sa metalnim predmetom. Jer kada dohvatiš, onda imaju sve, je li tako, organizacije, na noge, za zaštitu, čega? Životinski prav, jesno. I dijete, ako ti napadne, bolje kaže, sine moj, strpi se, tako je to u našoj državi gdje živi. Bolje da te pas ujeda, nego da se drugi ujedaju. I ostavi ga na miru, jer nemaš se pravo braniti. Na zapadu ima, kada ti uđe bilo šta od životinja, uopće što ti ne voliš, uđe kroz prozor, ne znam nekakav veliki leptir, nešto, ometate, moraš pozvati njih. Kreneš broj, pozoveš i oni dođu, sa ekipa dođe, da tako tehničari, oni to onda odrađuju, oni ga hvataju po stanu, a ne smiješ ti se razračunavati, jer to je šta? To je nasrtanje na osnovno pravo, tako, da Bog da našoj braći muslimanima u Siriji dajete približno isto pravo. Od zločinaca i od zvijeri koji napadaju svaki dan i ubijaju, ne naprotiv, nego pridružuju se tim zvijerima i onda ubijaju muslimani. Muslimani ehlu sunnetu od džemata, naravno. Kažem muslimani, mislim ono muslimani ehlu sunnetu od džemata. Jer drugi nisu nigdje ugroženi osim onih koji su najbolji. Pa čovjek, ako znaš da ćeš imati problema, bolje ti je zvati kako je tako. Zovi ovdje vatrogasno, pa ispitaj. Prvo vidi, prije nego što uradiš nešto, ispitaj, imaš kuću, imaš iza kuće zmiju, prvo ispitaj šta će biti s tobom. Nemoj se osuđivati lako, tako na korak koji te može koštati, tako, jer to je ugrožavanje, jel tako, životinjskih prava. Pa se čovjek toga treba čuti. Ima hadis od Ebu Sa'ima, koji je bio štićenik i Šama ibn Zuhaira. Kaže, došao sam jednog dana kada Ebu sedao kod rije. Došao sam kod Ebu sedao kod rije. Kaže, a on je klanjao, pa sam ušao i sjeo da sačekam da završi namaz. Kaže, pa sam čuo nekako pomjeranje, kaže, u uglu jednom na plafonu. Pa sam pogledao, kaže, kod ono zmija. Kaže, pa sam ustao da je ubijem. Pa mi je pokazao, evo sjedio u hudri, kaže, sjedi. Kaže, pa sam ostao i da ne sjedi. Pa kad je završio namaz, kaže, slušaj, mi smo, kaže, bili na Hendeku. I kaže, kada smo dolazili, kada bi dolazili u Medinu, odnosno bio je sa nama, kaže, jedan mladić koji je samo ženio. Tako. On se samo ženio, nema znači ovo. I onda je poslanik sam njom dozvolio da on ide šta? Da posti mladu preko dana. Ja tako. I kaže, uzmi sa sobom koplje, ja se, kaže, bojim za tebe, Benu Kurejlu. Pa je nosio koplje. Pa je došao, pa je vidio ženu da stoji napolju. Njegova. Stoji
vratio. Pa je odmah digao koplje. Iz ljubomore. I kaže, sačekaj, kaže, ono dobro, kaže, spusti to koplje. Prvo kaže, pitaj šta me je istrlo na polju. Kaže, ima velika zmija u kući. Pa je ušao, našao je veliku zmiju na posteli, smotana, leži. Pa je uzeo, probao je kopljem i iznio je napolje, skroz. Znači, i onda je koplje tako kako jeste, to je onda ovaj, sa kopljem je znači onako zapao u zid, u kuću drugu, šta je bilo. Međutim, ona je tada se odmotala i oko vrata i ubiljaka. Kaže se, ne zna da li je prije ona umrla ili ona. Pa kad je to čuo poslanik, sa osadom je rekao je, kaže, u Medini, on se rekao, gospodar, kaže, Allah poslanič, kaže, dobi Allah da ga oživi, da ga vrati ponov među nas. Volje li ga? Kaže, dovite vašem prijatelju. To je bilo i tako završeno. Dovite, kaže, vašem prijatelju. Kaže, u Medini, kaže, ima džina koji su primili islam. Kaže, pa kad neko od vas vidi tako nešto, kaže, neka traži dozvolu da izađe iz kuće. Neka odmah ne poseže za ubijanje, nego kaže, neka traži dozvolu da iziđe iz kuće tri puta. A potom, kaže, ako ne bude htio, kaže, onda kaže, ubijte. A kaže, idete, kaže, ukopajte vaše vrata. Pa ga onda. Tako, zmije su velike, jako opasne. Ovaj, one mogu biti veliku životinju, tako ne kažemo, znači čovjek. Naravno, ova žena što je izišla na vrat, sahabika, je li ona izišla u hijabu ili je bila bez hijaba? Sa hijabom, sa hijabom. To je odmah lijepo mišljenje o sahabima i tako treba da bude u njih. Ali, ovo pitam zato što vi često slušate od vaših daija da je žena dužna da pokrije kosu. I kažu, ne može žena bez pokrivača na glavi. Međutim, danas je trend da se nasrće na, više nije na nikam. Nikam je nešto što je u prošlom vremenu, to je bilo i zaboravno. Nasrće se na hidžab, pokrivač glave. Kaže jedna, od danas više ne nosim hidžab. Ubijedla sam se da ne treba to, da to Allah nije naredio. Ona se ubijedla čvrsto, jekinima, da ne treba šta. Kad je skida mahrama, nosila ona mahrama, koliko nosila, možda je do vrijeme, do sadbove. I onda kopkala, tražila i našla ona jednu doktoricu šerijata tamo nekako, ne znam gdje je iskopala, i kaže ona, kaže, ne treba, to nema nigdje u Kur'anu spomenuto. U Kur'anu kaže, nema nigdje spomenuto, da se spominje šta? Mahrama. I to su pravi sljedbenici čega? Ono, Kur'an i Kerim, kažu, mi držimo stvarno do Kur'an i Kerim. Ali kaže, što se tiče hadisa, kaže, no, ko nas obavizuje s tim hadisom? I ona će od danas skinuti mahramu, ona će biti tako slobodna muslimanka, u jednom novom ruhu, u jednom novom pakovanju, nova ambalaža muslimanke, koja odgovara u tako tokovima, raznoraznim, i evropskim, zapadnjačkim, i istočnjačkim, samo odgovara kao tako. Ona miskin, kada je samo otvorila Kur'an, bilo gdje, nako slučajno, što mi kažemo, samo da je otvorila, na toj stranici bi moralo nešto biti što je ukazuje na ono gdje je bolna tačka. Uzvišeni Allah kaže, el ti Allah, el ti or Rasul. Pokoravajte se Allahu, pokoravajte se njegovom poslaniku, samo sam. I kaže, me jutri ar Rasul, takad ata Allah. Ko se pokori poslaniku, pokorio se kome? Uzvišeni Allah. I kaže, vama atakum ar Rasulu, fehuduhu, vama nehakum anuhu, fentehu. Ono što vam da Allahu poslanik, to uzmite, ono što vam zabrani, to ostavite. A nije rekao ono što vam ja zrekao, ono što vam poslanik sam sam zabrani to, to ostavite. I kaže uzvišeni Allah, fel jahzeri ledine juhalifuna nemrihi entusibehum fitnetun, eu yusibehum adabun elim. I neka se dobro paze oni koji se suprostavljaju naređenju njegovu, da ih kakva iskušenje ne zadesi, ili bolna patnja ne snađe. Koji se suprostavljaju naređenju poslanika Muhammeda sam sam.
I kaže uzvišeni Allah, kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Reci, ako Allaha volite, mene slijedite. Allah će vas voliti grijehe, a uprostiti. Mene slijedite. Pa ne trebamo Allah postaviti, mi tebe slijediti kad mi imamo Kur'an i Kerim. Ne, hoćete da vas Allah voli, tako uzvišeni Allah kaže u Kur'anu. Mene slijedite. I kaže stvoritelj Tebarake wa ta'ala, وَمَنْ يُتَعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلُ جَنَّاتِ Ko bude pokoran Allahu i njegovom poslaniku, uvešće ga u džennet. I kaže sveviši stvoritelj Tebarake wa ta'ala, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ Nema pravo ni vjernik, ni vjernica kada uzvišeni Allah nešto odredi i njegov poslanik, ali sve po svome nahođenju postupe. I kaže uzvišeni Allah, kojim tu ti je uhude, tedu, a ako mu se pokorite, to jeste poslanik, sve, kaže, vi ste neuputni. I kaže, ja, nema u Kur'anu ništa. Hadisi koji su došli u tevaru, u pojašnjenju, Kur'an je došao u mnogo slučajeva sažet, a pojašnjen je praksom poslanika, sa osvrmen kaže Allahov poslanik, meni je dat Kur'an i ono što liči Kur'an. Šta je to? Sunnet. Koji pojašnjava Kur'an? I zamislite vi, koliko je islam široka, znači, propisi islama i tako dalje, jakaj, hiljade i stotine hiljada knjiga je napisano u istinu. Da kažemo milioni, ne bismo pogrešili. Pa je Kur'an došao kao osnov i sunnet poslanika došao da to pojasni i nakon toga to nasledili islamski učenjaci i o tome govorili. I to nikada nije bio predmet spora među islamskim učenjacima kroz generacije. Uprotivno, da kažemo prihvatamo Kur'an bez sunneta. Dobro. Ne moraš vjerovati u pojavu Deđala. Jer od Deđala nema ništa u Kur'anu. O Mehdi da ne govorim, jer Mehdi, o hadisu, o Mehdi su puno slabiji od hadisa, mislim, na nižoj deređi, iako ih ima 8 vjerodostojnih, ali su na nižoj deređi od koga? Od hadisa koji govore o pojavi koga? Deđala. Pa bi mnogi događaji koji će biti na sudnjem danu, ne moraš vjerovati. Ne moraš vjerovati u mnoge vrste šefata, ne moraš vjerovati. Dosta to, jer nije spomenuto u čemu? U Kur'anu. Žena, kada se nalazi u ciklusu mjesečnom, mora klanjati i mora postati. No tako? Pa ako uzmeš Kur'an, mora. Gdje je Kur'an, to je zabranjeno njoj da čini. Odnosno, gdje je oslobođena toga? Nego oslobođena znači hadisima poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek ima pravo da opći u analni otvor sa svojim suprugom. I to nema zabrane u Kur'anu toga. Čovjek ima pravo da klanja namaz koliko želi rekiata. Klanjaš podlije dva rekiata, ali bar ostiš da si malo agilni da se nešto klanja, 6 rekiata. Nikakav problem nije, jer nema u Kur'anu broja rekiata. I ja kad klanjam podlije dva rekiata, a ja u mjestu boraka u svojoj kući, ne smiješ mi pregovoriti nikako. Jer su kaz, boj se Allaha, Allahova knjiga ne govori tako. Kada bi kazali čovjek klanja i nije donio početni tekbir, niti je predoselan. Kaže mu govorim, ti mi donesi osnovna dva rukna, početak i kraj namaza, nemaš. I još imaš dva, ili jedan rekiat, kako ti pogodi, ili tako. Ne bi čovjek ništa od toga znao. Dobro. I još nešto drugo. Broj namaza dnevni. Koliko ja trebam namaza dnevni da klanjam? Nema jasno u Kur'anu. Imaju namazka vremena spominute s koji se razumije. Ekim iz salata li duluki šemsi ila gasafi ila ilimu Kur'an al feđr, inne Kur'an al feđr kjana mešhuda. Znači imaju ajet iz koji bi se moglo šta? Fesubhanallah hine tum sunemo hine tu spihu. Znači, moglo bi se zaključivati da imaju namazi ujutru, da imaju na večer, ali to sve zaključici. Nigdje nema jasno spomenuti, jer ova neće, ova doktorica, ona neće šta? Ona neće nego jasno, nema u Kur'anu mahrama. Nije spomenuto mahrama. I ona hoće riječ. I kosa. Ne smije da se vidi. Mora znači hoći precizno. Ne moraš znači planet 5. Ja danas kad planjam 3 rekiata, bolje nego ništa.
I ne može mi niko pregovoriti. Nijedan efendija me zemlje ne može pregovoriti muftija, zato što sam gledam samo tri rekiata. Pobrojujem tako. Jer uzmem onako kako mi je odgovara. Zekijat. Dajem zekijat. Imam 10 firmi, ne znam s koja bolje postoje. I ja dam 3 marke zekijata. Kažem, ja 3 marke budem. O, to je, ali to je od srca. Ja 3 marke od srca. Kaže, ne moraš 2,5%. Kažem, koliko? Daj, evo, evo, Allahova knjiga, molim te, gdje to piše 2,5%? Marka, 2, 3, znači moraš dati nešto. Od draga srca koliko daš, daj, ali nije precizirano koliko moraš tamo dati. Hadž dolazi i ja odo u Ramazanu na hadž. U Ramazanu dovolim hadž. Kažu, pa kako ćeš u Ramazanu obaviti hadž? U Kur'anu se kaže, el hađu ešhurun ma'lumat. Hadž je u poznatim mjesecima. Poznatim mjesecima. Za mene je Ramazana i poznatim mjesecima. Ja ne vidim poznatijeg od Ramazana. Najbolji mjesec, to je poglavar mjeseci. I ja odo Ramazanu i to je još Ramazan, zamisli, i hađ. I ja obavim hađu Ramazanu i nemaš pravo da mi prigovoriš. Sve to ti što ti zaključuješ poznatim mjesecima, to je sve zaključci. Ja hoću da meni se kaže, moraš obaviti na Arefatu biti 9. čega? Zulhidžeta. Na Arefatu moraš boraviti 9. Zulhidžeta. To hoću da mi tako stoji u Kur'anu. Nema, ja obavim. Tako, tu će ići, leti se dole i sve hađije i gužve i tako dalje. U zimi odletiš dole, 3 dana boraviš u obredima, 4 i to je, znači, bacaš kamenčiće, nema nikoga, ne gužvaš se nisam. I to sve prođe tako, jeli, i ne može ti niko progovoriti. Postiš, čovjek posti, kažu, dok posti ne može imati intimni odnos sa ženom. U Kur'anu ima tako, uhile lekom nevete stijam ir rafesu ila nisaikum, da je dozvoljeno po noći čovjeku da ima, pa kažu, po noći ako imaš, znači po danu je zabranjeno, može se prihvatiti u redu. Ali čovjek ode i on se samo zadovoljava u Ramazanu. I ništa nastavlja posto, on malo posto i čeka nam, je li tako? Iftara, iftari sa džematlijama i sve potrebno. Razno razne zabrane trgovine koje imaju, vrsta trgovinskog poslovanja, harama koji imaju. Sve, ništa o tome ne možeš govoriti, sve što nije spomenuto u Allahovoj knjizi, znači ne možeš kazati da je to zabranjeno. Možeš oženiti ženu i njenu tetku, s očeve i s majčine strane. U Kur'anu je došlo šta je zabranjeno, nemoj mi molim ti to hadisima, što je došlo hadisima, ništa ja to plaho ne, to je mene sve šubheli, ja, on želi da ima ženu i njenu tetku za drugu ženu. I dovede tetku i s jedne i s druge strane, bavio malo. Hoće da ima ženu i pije tetke. I ne možeš mu ništa kazati, jer je ta zabrana došla po muslima u sahibu hadisu, ali, je li tako, budući da smo tako došli do velikih deređa, mi muslimo sahije za njas kranje upitan. I dođe ti efendija i popne se na mimber i stavio sebi ovako debelu zlatnu okrnicu, ono, narukvicu i lančić i prste zlatne. I još džube od svile, sija se. I drži on, inna alhamdulillahi ta'ala, kaže, ljudi, bojite se Allaha, držite se kitava i sunneta, držite se Allaha. Pa kaže, efendija, to je haram, ne može muškarac svilu obući zlatu, to je muškarac haram. Haram? Znači, to ne gdje u Kur'anu piše. Sve zabrane što su došle u Kur'anu, u hadisima, nije, braći, imate enciklopediju zabrane, što je štampano. Stotine, hiljade hadisa o zabrani, mnogo toga nema u Kur'anu, nikakvog ni šareta u tome. Pogledajte koliko su ljudi smijali. Hoće žena da ima 2 muža. 3. Hoće ona da ima Amerikanca i Japanca, jednog iz Južne Afrike. Hoće da ima raznoraznog, jel tako, raznoraznih boja, da to u kući, jel tako, da tu bude prepoznatljivo. I ona se uda za trojicu. I mi kažemo, ne može tako živa bila, ti se ne smije, ti možeš imati jednog muža i kad ta bračna veza prekine, ima proces koji ima vrijeme koje mora proći da se udaš za... Gospodine, molim vas, gdje je to jasno spomenuto da ja ne mogu u isto vrijeme, znači, sklopiti 2 bračne veze? Bućkuriš napraviti od vjera, nije bućkuriš, braćo, ta vjera takva, bez sunneta, ona je bliža svemu nego islamu. To ima sa islamom ništa.
I islamski učenjaci složi da onaj ko odbaci sunnet koga ne prihvata, odbaci sunnet u potpunosti, da to ne može biti musliman. Bez razilaženja. Ne postoji ni pola alima, ni četvrta alima, da je rekao čovjek koji odbaci sunnet i neće da se vraća na sunnet, samo uzma Kur'an, da to može biti musliman. Takav alim ne postoji. I ljudi danas dođu i kažu sledbenici Kur'ana, vi ste sledbenici dalaleta. Jer oni ne kažu sledbenici Kur'ana u smislu sledimo Kur'an i sunnet. Nego odbacivamo sunnet, a sledimo šta? Jer tako ti goditi, tako, mnogo toga nije rješeno, tako. Mnogo toga nije ovaj... Možeš se i drogirati, možeš na što hoćeš. Bandit biti u ruhu islama. Imaš odgovor islama na sebe i bandit. Čovjek radi harame, ono što je zabranjeno, zulum čini drugima, jer to nije jasno na takav način spomenuto u Kur'anu. Allahu akbar, Allahi. Samo da kažem, Gospodo naš, nemoj nas kazniti zbog ono što govore, onoga što govore glupaci među nama. Da uzvišeni Allah pošalje na nas kamenje i rijeke da izdeje i mora da nas potope i da pošalje vatru s nebesa da nas pali, ne trebamo se čuti, mi to zaslužujemo. Ili jedan dio takvih. Zamislite vi kakav bereket u društvu u kome se sunnet poslanika sa osrem pato se potare sa njim, ako smijem tako kazati, i kaže se mi sledimo Kur'an. A naša ulema je uložila tri puta, ne tri puta, 100 puta veći trud u očuvanju sunneta nego u očuvanju Kur'ana. Pravila u očuvanju Kur'ana, to je preneseno sa generacije na generaciju, i debat, jer došlo je završeno. Ali ulema znala do čega će doći pojedinci. Pa su došli i ispitivali od harfa do harfa. Da sačuvaju sunnet poslanika. Pa nije sve u čovjeku koliko može praktikovati. Praktikuješ koliko možeš, trudiš se. Ali da znaš šta je hak i šta je istina i kojim putem trebaš hoditi, to je najveća blagodat. Naravno, da može čovjek ime zadovoljiti, jasno. Ali bolje je znati istinu i da ne su stanju da je praktikuješ, nego se zaputi putem trnja i mraka i ne znaš gdje ćeš izaći i na što ćeš udariti. Jer čovjek koji zna istinu, uvijek kaže, ne valja ovako, ja znam da nije ovako, ja se promijenim. Ali zamislite čovjeka koji kaže, u sunnetu poslanika, sa ovdje nije spomenuto to, i dovodi upitnim neke stvari koje nisu bile poznate kod islamskih učenjaka nikada. Rasprave koje se mogu čuti na televiziji se ljudi raspravljaju. Vjerujte da se to ne može, da nismo pojmali nikada da se tako nešto može čuti u vrijeme onih prijašnjih, onih vladara, što su bili, koje su ljudi smijeli. Nikada se nije moglo čuti u njihovo vrijeme raspravljaju ono što se danas raspravlja na televiziji ili u muslimanima. Da izlaze ljudi i da negiraju osnovne, znači, sve što je došlo u hadisima, jednostavno, znači, to se negdje potisne u sjenu, ne smiješ to ni spomenuti. Sramota da spomeneš nešto što je došlo u hadisima. Kaže Gospodine, to nema u Kur'anu. I zato dok vam čovjek kaže to nema u Kur'anu, odmah kaže, ti si rekao sve osim. Ne treba ti nikom, ti si kazao ko si šta si, dok ti kaže nema nešto u Kur'anu. Nema u Kur'anu, ali ima u sunnetu poslanika sa ostalim naštva, koja je sunnet vjerodostojan i potvrđen. To je zabranjeno, znači, najstrožije je zabranjeno negirati. Ali eto, dešava se i to. I to se ljudima dešava. I onda kažemo, negdje nam tamo neko zabranjuje da žene muslimanke ulaze u nekakve instance, institucije, da nose hijabe, da ne znam, pa nije ni čudo. Kad oni koji bi trebali da brane to i da im to bude simbol, je tako, kažu, ne treba to, jer nije to zaštitni znak islama, nije to ovo, nije ono. Sunnet je lađan, ali sam. Ko se u nju ukrca, spasio se. I ne može, i na sudnjem danu uzdišeni Allah neće primiti islam osim koji je bio posudan. Mora biti djelo radi Allaha i mora biti u skladu sa sunnetom poslanika za osnovu. Ta dva šarta ulema složna da djelo ne može proći bez.
istinu. Jer ne poznaju se, braćo, mu'mini pravi, ne kažem da smo to mi, Bože, sačuvali. Treba se čovjek truditi da bude što bolje može. Ali mu'min se poznaje u iskušenju. Kad dođe iskušenje, svako ti nešto nudi. Svako ima robu koju ti prodaje, lijepo upakovana, balažirana i kaže, dođi kod mene, ovako je. A ti vidiš da je to suprotno sunnetu poslanika, sa osrednog, i da to tako je. I ti kažeš, ne, ja znam šta je meni, moj gospodar, redi. Drži se zubima za to što si naučio i slijedi to. A to, dan ovako, dan onako, malo ideš u jednu grupu, malo u drugu, tragaš za istinom, ti se ispitivaš, ti uđeš, malo pa s jednom skupinom ideš dvije, tri godine ispitivaš šta je to. Pa nakon toga odeš drugom skupinom pa dvije, tri godine ispitivaš šta je to. Nema potrebe da ti ulaziš ni u bilo kakvu skupinu da bi ispitao i došao do istine. Ti sebe samo izlažeš problemu. I zato vidite ljude, jedan dan dođe, ne znam, dođe u djelabi. Drugi dan dođe u maskirnom odijelu. Treći dan dođe, onu kapu stavio ovako na opičke. Četvrti dan, ne znam, svaki dan novi nekakav. Četvrti dan, ne znam, nema nikako kose. Peti dan kosa mu duža od brade, nakon toga brada kraća nego kosa. Brkovi duži nego brade nikako nema. Reci mi, živio, kakav ti, šta ti slijediš, kakav menež ti slijediš? Pa ti nisi u startu naučio šta i kako, ti možeš promijeniti meselu, dvije, tri, četiri, nije problem. To je priroda da čovjek nešto nauči pa vidi da je pogrešno, da ima jači argument, to se promijeni jedno pitanje i ide dalje čovjek svojim putem. Ali ima nešto što je menheđ čovjekove vjere i shvatanje, razumijevanje vjere, što ne treba mijenjati. I što ostaje, znači, stabilno što ostaje fiksno. Kažu onda je ustala da kaže, bila si džina muslimana. Pa kaže, a što ulazi kod žena poslanika sa osnovom? Bez dozvole. Pa kaže, on nije ušao kod tebe, nego kad si bila, kaže, u potpunosti. Kad si bila obučena, on je tad ušao. Pa je naredila da se 12.000 dirhema da kao iskupina. Iako je to došlo u snu i ona nije bila duža da to uradi, jer snovi Ajše ne moraju biti nužno. Samo snovi poslanika, u njima nema šeitan udjela, tako. Iako su najbolji, a Ajša je među najboljima definitivno, najpreći da imaju najistinitije snove, međutim ne može biti snovi Ajše ubiti kao snovi poslanika, sa osam to definitivno. Međutim, ona je svoje velike obolaznosti takve, znači, naredila, pa se čakaju da je robove oslobađala, zbog toga nekoliko robova da je oslobađala. Ove kućne zmije koje imaju, u nama se razilazi, jer to vezano samo za zmije Medine, ili je to općenito, dunjalno. Pa jedni kažu, ne, to se tiče kućne zmije koje se tiču Medine, samo. Nije to svugdje tako. Dok je ispravnije mišljenje, Allahu alem, da je to općenito, kako je odabrao autor, to mišljenje na Kurtobi, da je to općenito i onda se razilaze kako to biva, kako se traži, znači, da ta zmija iziđe, koliko dugo se traži, je li dovoljno to jedan put kazati, i doma ti se kaže i to tri dana tražite, a drugi put kaže tri puta recite. Pa je dovoljno samo tri puta kazati, znači, u isto vrijeme, ili u razmacima, intervalima, ili moraš čekati tri dana. U svega toga se, znači, u nama razilazi velikim razilaženjem. Šta će se kazati, na koji način, preklinjem te ugovorom koga si uzela od Nuha, ale i selam, i koga si uzela od Sulejmana, ale i selam, da iziđeš, slično. Ima o tome hadis koji bi mogao proći, imaju u stvari prakse ashaba, hadis je daif, ali prakse ashaba ima da su o tome nešto govorili, odnosno tabiina, Abdurrahman ibn Abi Lejle i drugi. Uglavnom nije od poslanika, sa osam ništa potvrđeno o tome kako da se kaže,
Nego je došlo samo da spomene, znači da traži se da ona iziđe van kući. Naravno, naše vrijeme kada mi živimo, ovo je puno rijeđe. To vrijeme su bile tako moje. Mogao je tigar ući u kuću. Tako, negdje ispod krova se provuče i uđe. Danas je to tako, sve je zatvoreno, tako hermetički skoro. Ne može, znači, tek tako, ne može zmija uz fasadu u kuću. Sve je to, sve se razlikuje. Međutim, poznavati propis nije suvišno. To je propis dina, pa ako se desi, čovjek zna propis. Tako. Čovjek, je li tako, sunet da čovjek pogleda svoju postelju prije što pođe spavati. Iako to kod nas ne može čovjek očekivati, tako da nađe zmiju u svojoj postelji danas. To je više nego rijetko. Međutim, doće nekad vrijeme, otićeš planinariti sa muslimanima, tako, roštit, spavat ćeš negdje napolju, tako. Pa da primjeniš taj sunet, da pogledaš, primjenio sunet, šta? Poslanika, sam bar jedan put u životu da ga primjeniš, bit ćeš onih, kako kaže Imam Ahmed, ovaj, on je jednog dana uradio hijđamu i pozvao hadžama da mu plati. Pa kažu što, kaže, nisam nikakve potrebno za hijđamu ništa, ali kaže, ima hadis da je poslanik sam pozvao hadžama pa mu platio, a kaže, to je hadis po kome nisam radio. Pa sam htio da radim po tome hadisu. Da ne bude da sam umro, a ima hadis po kome nisam šta? Postupio. A ulema kaže, jedan put dok postupiš po hadisu, ti se tretiraš od dehlul hadis. Od tog, da si ti sledbenik tog hadisa, jedan put uradiš po njemu. Znaš što, čovjek nema potrebe, ovaj, jeli, nema mogućnosti da to češće uradi, pa bar jedan put da uradi, smatrat će se onih koji nije zapostavio taj šta. Taj sunet u potpunosti. Dobro. Dovršit ćemo inša Allah ovaj ajet našem. Allah, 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 Allah,